Mi uistinu Kur'an objavljujemo i zaista ćemo mi nad njim bdjeti. Riječi su stvoritelja koje se često nadahnuto uče i citiraju u noći Kadr. Allah je obećao čuvati Kur'an, jer je on posljednja Allahova objava ljudima. On je pečat, baštinik i čuvar svih prethodnih objava. U njemu su sadržani temelji svakog dobra, upute, normi i božanskih znakova ljudima. Zbog toga je Allah obećao da će Kur'an biti sačuvan usmenim putem, učenjem na pamet i pismenim putem, prepisivanjem i štampanjem Kur'ana. Kasidu Sallallahu ala Taha izvodi Mirza Ganić. Tvoje srce plačno je, šta nas čeka znano je. Mu'min muslim kono je, šučur ja Rasulallah, sallallahu ala Taha, khairil khalqi wa ahlaha. على طه خير الخلق وأهلها صلى الله على طه خير الخلق وأهلها صلى الله على طه خير الخلق وأهلها kogod Islam uzdigne, svako dobro postigne. On je lijek za silne rane, ja Rasulallah, sallallahu ala Taha, khairil khalqi wa ahlaha. على طه خير الخلق وأهلها. Jedan muslimanski učenjak savjetovao je vjernike da Kur'anu pristupaju širom otvorenog srca, slobodnog uma i imaginacije. Dopusti Kur'anu, govorio je on, da iz temelja uzdrma tvoju nutrinu, da ovlada tvojim osjećanjima, da ti pokrene